Zvezdanog neba, fino tkanja, pođimo brzo jer strašno mi fale putovanja, pođi ponesi sve nevažne stvari, sve sitnice, ali na krevetu zaboravi svoje umorno lice. Skriveno te vodi mesto između planina i mora, gorski vetar peva pesmu, još ne sviće rujna zora. Na skrivero te vodi mesto, gde su i noću tople stene. Montenegro!